Izvoz naoružanja i vojne opreme porastao je za 13,9%. Jedan od najvećih kupaca oružja iz Srbije je Amerika. Najveći deo proizvodnje domaće namenske industrije namenjen je izvozu. Od ukupne proizvodnje preko 90% mi izvozimo što se tiče vojne opreme. Izvozimo MB svih kalibara, RB granata, RB raketa, sisteme za vazduhoplovstvo, podizvođača za lastu, navodi Života Vučić iz Prve petoletke Namenska Trstenik. Aleksandar Lijaković, pomoćnik generalnog direktora JP Jugoimport SDPR, napominje da je prvi tehnološki prodor razvoj artiljerijskih sistema, složenih borbenih sistema, zatim proizvodnja i razvoj oklopnih vozila. Nora i Lazar su ušli u sastav Vojske Srbije. Sistem Nora smo prodali u nekoliko zemalja u svetu. Ono što je takođe značajno jesu tehnološki prodori u oblasti raketne artiljerije, zatim vođenih raketa, sistemi ALAS, ističe Lijaković. Prate se svetski trendovi, kažu u Ministarstvu odbrane. Kada je reč o glavnim projektima, isti su kao, na primer, u britanskoj vojsci. 3 ključna projekta njihove kopnene vojske za ovu godinu su komplet zaštitne balističke opreme za vojnika, zatim razne besposadne platforme i treća ključna stvar je modernizovano vozilo za prevoz pešadije. Sva ta 3 projekta i mi radimo, ukazuje general major Mladen Vuruna, načelnik uprave za odbrambene tehnologije Ministarstva odbrane. Sve više se trguje oružjem i u svetu i u regionu. Prema našim analizama, budžeti za opremanje u regionu prošle godine su porasli 2,2 puta. Projekti opremanja kapitalnim sistemima naoružanja rastu kao pečurke u okruženju i tiču se uglavnom vazduhoplovnih sistema. Lovci su, dakle, glavna tema u većini zemalja u okruženju, a zatim sistemi KOV, pre svega oklopna vozila, točkaši. U tom smislu mi sledimo trendove, rekao je pomoćnik ministra odbrane Nenad Miloradović. Prošle godine glavne izvozne destinacije bile su UAE, SAD, Saudijska Arabija, Bugarska i Egipat, a uvozi se najviše iz Bosne i Hercegovine, Belgije, Slovačke, Bugarske i Rusije. Prošle godine je ostvaren izvoz NVO od preko pola milijarde dolara, a uvoz je 4 puta manji. Za još vesti, lajkujte ovaj video i zapratite nas.